Može li BH pravosuđe nastaviti gdje je stao Haški tribunal, gdje je još 1000 Srebreničana, preživjeli mole za posmrtne ostatke? Bosna i Hercegovina bilježi pad novozaraženih koronavirusom, ljekari upozoravaju, poštujte mjere, na izmaku smo snaga. Nastavljen dijalog o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine nakon 20 mjeseci zastoja. Privremeno riješeno finansiranje 7 krovnih institucija kulture od značaja za Bosnu i Hercegovinu. Poštovani gledalci, dobroveče. Dan nakon obilježavanja 25 godina od genocida nad Bošnjacima, Srebrenica je pusta. Brojni svjetski lideri jučer su govorili o negiranju genocida i značaju priznanja za ono što je učinjeno. Pravosuđe u našoj zemlji nema odgovore na brojna pitanja, tako ni za ono gdje je 1000 nestalih Srebreničana za kojima se već 25 godina traga. Bol majke koja je izgubila sina ni vrijeme ne briše. Pitanje zašto i dalje je bez odgovora. Jedina utjeha ukoliko ona uopšte postoji i ako zna gdje joj je sin sada. Isto ne može reći za muža kome se u julu 1995. izgubio svaki trag. Duša boli, pati 25 godina, isto kao da se iče to desilo. Ovo što je bilo ne mogu da vratim ništa. Borila se kako umjela i znala. I kad sagledaš sve, svaki dan, sve gore i gore. A moglo bi biti bolje, kada bi bar svaka majka našla sina, supruga muža, sestra brata, no više od 1000 njih za svojim najmilijim i dalje traga. U 95 masovnih grobnica na području Srebrenice do sada su pronađene i u memorijalnom centru u Potočarima ukopane 6652 žrtve genocida. I to nije konačan broj, ni žrtava, ni grobnica. Imena i prezimena nestalih poznata, no lokacije na kojima su tajne. Postoji zavjera šutnje. Ja pozivam sve one koji šute, da olakšaju i sebi i nama, da kažu gdje su masovne grobnice, da se žrtve pronađu i da se dostojanstveno pokopaju. Osim šutnje, prepreka su i sekundarne masovne grobnice, gdje su u nekima od njih pronađeni tek sitni skeletni ostaci, pojedinačne kosti ili dijelovi sitnih kostiju. Ukazuju oni na izgubljeni život, ali ne kada i ne čiji. Takvih je u tom objektu Tuzli 1878 koji nisu podobni za DNK analizu, toliko su sitni da bi praktično puštanjem proceduru tih dijelova skeleta oni bili uništeni i iako bismo dobili neko eventualno ime i prezime, ne bismo porodici imali šta predati. Sve te porodice još se nadaju i još čekaju na pravdu. Nema vas, nema vas, nema vas, tražim vas, tražim vas, tražim vas, gdje god krene vidim vas. Majko, majko, oče, oče, što vas nema. Kroz UN-ov projekat u saradnji sa regionalnim glumcima na društvene mreže preneseni su dijelovi ispovijesti porodica koje su u genocidu izgubile svoje najmilije. Na ovaj način odata je počast hrabrosti svjedoka. Za vrijeme suđenja Radislavu Krstiću i Ratku Mladiću zabilježena je priča Mirsade Malagić, žene koja je u genocidu izgubila supruga i dva sina. Dio njene bolne izjave pročitala je glumica Mirjana Karanović. Kad sam to završila, kad sam ga ukopala u memorijalni centar Potočari, tada sam ukopala i posljednju nadu. Svi moji rođaci, bližnji, sva moja porodica, znači, bila je sahranjena. Nisam više imala čemu da se nadam. Nisam imala koga da čekam. Istina je izašla na vidjelo. Obistinilo se ono što je najgore za mene. Ostala sam sama. U Zalaziju kod Bratunca služenje parastosi obilježena 28. godišnjica od pogibije 69 srpskih vojnika i civila koji su stradali 12. jula 1992. godine u selima u i oko Srebrenice i Bratunca.
Članovi porodica stradalih Srba, rodbina, saborci, delegacija iz RS-a posjetili su mjesta stradanja u srebreničkim i bratunačkim selima Sase, Zalazje, Biljača i Zagoni, gdje su položili cvijeće i upalili svijeće. U ovom sukobu nestale su i 22 osobe, dok još uvijek nisu pronađeni posmrtni ostaci 10 ljudi. Ostala sam sama sa dvoje djeci, muž je zarobljen, živ odveden. Posle 20 godina smo našli kosti i što je najstrašnije, nikada niko nije odgovarao. Ja više ne znam šta bi rekla na ovo. Predstavnici organizacija porodica zarobljenih i poginulih ističu da bi lakše bilo pričati o prošlosti ukoliko bi pravda bila zadovoljena i na jednoj i na drugoj strani. Međunarodni sud pravde u Hagu, mi ga možemo nazvati slobodno Međunarodni sud nepravde, kao i BH tužilaštvo i sud, nisu ništa uradili da procesuiraju one koji su činili najgora nedjela. I načelnik Srebrenice Mladen Grujičić je sličnog stava i smatra da je porazno to što za stradanje Srba u selima u i oko Srebrenice niko nije odgovarao. U svakom sukobu imaju zločinci sa jedne i sa druge strane. Ne može se suditi samo jednom narodu, a drugi narod da bude žrtva, a svi su učestvovali u ratu koji niko nije želio, koji je nametnut. Haški i sud u Bosni i Hercegovini su ratnog komandanta Armije Republike Bosne i Hercegovine Nasera Orića i Sabahudina Muhića oslobodili odgovornosti za stradanje Srba na ovom području. 124 potvrđena slučaja koronavirusa u Federaciji u posljednja 24 sata. Testirano je 890 uzoraka. U kantonu Sarajevo zabilježeno je 48 novozaraženih, a u Tuzlanskom 46. Prijavljena su i dva smrtna slučaja. Riječ je o dvije ženske osobe iz Goražda i Kalesije. U entitetu Republika Srpska zaražene su još 34 osobe, dok je na području Brčkog zabilježeno 7 novih slučajeva. Ukoliko se nastavi trend povećanja broja oboljelih, ljekari upozoravaju da zdravstveni sistem neće biti u mogućnosti pružiti pomoć svima kojima je potrebna. Trocifreni brojevi zaraženih i pogoršana epidemiološka situacija u entitetu Republika Srpska kao da nisu dovoljan alarm neodgovornim građanima. Sve ovo primoralo je mlade ljekare iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske da upute jedinstven apel građanima i poruče virus nije farsa. Ovo je 14 mladih ljekara COVID odjeljenja UKC-a. Svakodnevno se bore za živote, za svaki dah ugroženog pacijenta. Situacija je alarmantna. Vrijeme je za odgovorno ponašanje. Ovo više nije apel, ovo je moranje, poručili su građanima. Moramo svi shvatiti da smo najbolji ljekari sami sebi. Ako mi preporučimo distanciju 1 metar, ja vam preporučujem da držite distanciju od 2 metra, da se nose maske i da se izbjegavaju javna okupljanja. Imamo i zaraženi među maloljetnom populacijom, među mladom djecom, jednomjesečne bebe. Apelujem na sve građane, posebno na mlade ljude, da se drže distancije i pridržavaju mjera, jer je situacija stvarno alarmantna. Da li je jedan odlazak u kafić vrijedan toga da se zarazite koronavirus infekcijom? Nije, vjerujte mi. Nije, zato što smo gubili cijele porodice. Otac, sin i majka su izgubljeni u jednoj... Ovo nije farsa, ovo je stvarna infekcija. Ukoliko se nastavi trend da svakodnevno bilježimo 100 oboljelih, kapaciteti će biti iscrpljeni. Ne želimo scenario iz Italije. Mislim da smo ušli u crvenu zonu, svi su alarmi uključeni. Mi sebi više ne možemo da dozvolimo luksus ni kao pojedinci, ni kao društvo, da ovaj broj ide gore. Mi ovaj broj podhitno moramo da spuštamo jer prijeti nam kolaps. Ovo je naš vapaj. Zaista smo izgubili kontrolu trenutno nad ovim virusom. Preminuli su srednje životne dobi, čak i mlađe životne dobi. Neki od njih su bez ikakvog komorbiditeta. Zaista je vrijeme da, čak grubo da kažem, da se svi dozovemo pameti. Borba protiv koronavirusa najvažnija je bitka koju trenutno bijemo, kažu ovi ljekari. Stoga je neophodno da se poštuju osnovne mjere. Mađarska od 15. jula uvodi i nove restrikcije za ulazak stranih državljana u tu zemlju, a zbog porasta broja oboljelih od koronavirusa u Evropi. Bosna i Hercegovina se nalazi u crvenoj kategoriji i našim državljanima nije dozvoljen ulazak u Mađarsku, baš kao ni državljanima Albanije, Kosova, Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Srbija se nalazi u žutoj kategoriji i njeni državljani mogu ući uz dvosedmični karantin ili dva negativna testa ne starija od 48 sati. Hrvatska je u zelenoj kategoriji. Postignut je dogovor o ključnim elementima procesa dijaloga Beograda i Prištine, potvrđeno je nakon video sastanka predstavnika Srbije, Kosova i Evropske unije. U Briselu, uoči sastanka zakazanog za četvrtak, ocjenjuju da je poslije 20 mjeseci dijalog Beograda i Prištine vraćen na pravi put.
Dijalog Beograda i Prištine pod pokroviteljstvom Evropske unije nastavljen je nakon 20 mjeseci zastoja. Objavljeno je to u Briselu nakon videokonferencije predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, kosovskog premijera Abdulaha Hotija te visokog predstavnika Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Josepa Borela i specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Miroslava Lajčaka. Nakon samita u Parizu i današnjeg sastanka nastavljen je dijalog o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Dogovorili smo glavne elemente procesa kao i dnevni red sastanka u četvrtak u Briselu lično. Zahvaljujem našim partnerima na njihovom konstruktivnom angažmanu. Odsustvo rješenja ometa razvoj obje strane poručio je Borel te istakao da je Evropska unija bila i bit će spremna podržavati napore za postizanje sveobuhvatnog pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Nepostojanje rješenja koči razvoj obje strane. Znamo da to nije lak proces, nikad nije ni bio, ali se mora hitno raditi na miru i napretku u ime zajedničke budućnosti. To će zahtijevati i političku hrabrost i posvećenost obje strane u duhu kompromisa i pragmatizma. Dijalog Srbije i Kosova u zastoju je od kraja 2018. kada su kosovske vlasti uvele 100% carinske takse na robu iz Srbije. Beograd je nastavak dijaloga uvjetovao ukidanjem taksi, što je i učinjeno imenovanjem nove kosovske vlade te formiranjem zajednice srpskih općina na Kosovu. Predsjednik Kosova Hašim Tači stigao je u Hag, gdje će sutra biti saslušan pred specijalnim tužilaštvom Suda za ratne zločine na Kosovu, javila je prištinska televizija Klan Kosova. Kancelarija specijalizovanog tužioca saopćila je 24. juna da se Tači i lider Demokratske partije Kosova Kadri Veselji nalaze na njihovoj optužnici koju su krajem aprila podnijeli specijalizovanom sudu na potvrdu. Tereti ih se za niz zločina protiv čovječnosti i ratnih zločina, uključujući ubistvo, prisilni nestanak osoba, progon i mučenje. U optužnici se navodi da Tači, Veselji i drugi osumnjičeni iz optužnice snose krivičnu odgovornost za gotovo stotinu ubistava. Dan poslije obilježavanja 25. godišnjice od genocida u Srebrenici, u Sarajevu je prikazan film Glasovi Srebrenice. Riječ je o projektu koji je podržan od strane fondacije Cinema for Peace, na kojem se radilo više od 5 godina. Glasovi Srebrenice je zapravo dokumentaristički film koji sadrži 1307 video svjedočenja osoba preživjelih iz jula 95. godine. Film je vrlo značajna arhiva priča ljudi koji su preživjeli genocid i kao takav predstavlja veliki doprinos memorializaciji i kulturi sjećanja. Mislim da je najvažnije od svega, dakle, ta po meni zaista do sada ogromna i najveća količina video svjedočanstava koja se nalazi u jednoj arhivi. Čuvanje historije kroz film jedan je od najboljih načina njegovanja kulture sjećanja, ali i pričanja istine o svemu onome što su Srebreničani preživjeli u julu 95. godine. Mi smo se potrudile da iznesemo istinu, pošto je istina naše najveće oružje. Majke umiru, da svaka majka ispriča ono što je doživjela i što je preživjela. Subašić je na promociji filma još jednom istaknula i važnost donošenja zakona o zabrani negiranja genocida, jer vjeruje, kako kaže, da je to od najveće važnosti za buduće generacije koje trebaju da žive skupa bez obzira na nacionalnost. Nakon gotovo dvije decenije, zahvaljujući kantonu Sarajevo, privremeno je riješeno finansiranje 7 krovnih institucija kulture od značaja za Bosnu i Hercegovinu. Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo ima sredstva za finansiranje Zemaljskog i historijskog muzeja, Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti, Kinoteke BiH, Biblioteke za slijepa i slabovidna lica i Umjetničke galerije, dok će finansiranje Nacionalne i univerzitetske biblioteke preuzeti Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo. Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo za 6 institucija o kojima sam govorio izdvaja iznos od 773.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, tako da su neophodna još neka sredstva, tačnije negdje oko 2 miliona konvertibilnih maraka po onim analizama koje imamo do 2,5. Njihova osnivačka prava su na nivou Bosne i Hercegovine, tako da ćemo mi ovim samo privremeno riješiti njihov problem finansiranja kako bi mogli nesmetano funkcionisati. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. Hvala što ste bili s nama. Želim vam ugodno večer. Sutra sunčano vrijeme uz malu domjerenu oblačnost. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla ili niska oblačnost. Jutarnja temperatura od 9 do 15, na jugu do 18, najviša dnevna od 21 do 27, na jugu do 30 stepeni.
U naredna tri dana nas očekuje promjenjivo vrijeme. Ponegdje u Bosni moguća je povećana naoblaka, a u Hercegovini pretežno sunčano. U utorak umjereno oblačno vrijeme u Bosni, u Hercegovini nešto sunčanije. Temperatura između 8 i 30 stepeni. U srijedu sunčano vrijeme uz malu da umjerena oblačnost. Temperatura između 9 i 30 stepeni. U četvrtak malo da umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Nešto više oblačnosti u Bosni. Temperatura između 12 i 30 stepeni. Biometeorološka prognoza je povoljna. Uz više svježine ugodnije će biti tokom noći i u jutarnjim satima. Poslije podne uslijed porasta temperatura kod osjetljivih osoba moguće su izraženije tegobe. Hronični bolesnici i meteoropati trebali bi reducirati boravak na otvorenom u najtoplijem dijelu dana. Hvala na pažnji i doviđenje.